Pojedini crnogorski gradovi, posebno na primorju, su pod vodom, a više puteva je zatvoreno zbog odrona. Uslijed obilne kiše koja je tokom noći i danas spala na teritoriji opštine Herceg Novi, došlo je do izlivanja rijeke Sutorine, pa je veći dio te opštine pod vodom. Nekoliko kuća je poplavljeno. Križni štab te opštine ocijenio je da je situacija u Herceg Novom zbog obilnih padavina alarmantna. U Hidrometeorološkom zavodu kažu da ovakvi meteorološki uslovi poprimaju opasan karakter. Opasan karakter u smislu obilnih padavina, jaka kiša i jake snježne padavine na sjeveru Crne Gore. Interesantno je i to da je na području Herceg Novog i Cetinja od jutros od 7 do 13 sati palo preko 100 litara kiše na kvadratni metar. Na području Žabljaka visina snežnog pokrivača u 13 sati iznosila je 121 cm i to je visina koja je veća za oko 50 cm u odnosu na prethodno postojeću visinu od sinoć kad su počele snežne padavine. Na sjeveru Crne Gore u većini mjesta gdje nije bilo snežnih padavina, gdje nije bilo snežnog pokrivača, do 13 časova formirana je visina novog snježnog pokrivača koje se kreće negde od 8 pa do 40 cm. Snijeg koji danas pada na sjeveru Crne Gore napravio je veće probleme u saobraćaju pa je na više puteva obustavljen. Zbog loših vremenskih uslova i stanovnici opština Kolašin, Plav, Andrijevica, Gusinje i nekoliko pljevaljskih sela nemaju struju. Micev kaže da ovakve vremenske prilike mogu da izazovu velike posljedice na terenu. Usled obilnih padavina preko 200 litara na kvadratni metar, visina snježnog pokrivača koja je prelazi 120 cm na sjeveru Crne Gore u planinskim oblastima, može da ima i određene posljedice. U ovakvim situacijama najranjiviji sektori su sektor saobraćaja, elektroenergetski prenosni sistem, mogući su odroni klizišta na bujičnim tokovima, mogući su problemi u urbanim sredinama usled obilne količine kiše, mogući su određeni problemi. Ono što je vrlo važno jeste da između Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju i odseka za analizu i prognozu vremena i direktorata za varane situacije već od 3. marta uspostavljena neposredna direktna komunikacija i mi svakodnevno smo u redovnim kontaktima i stalno imamo te varene izveštaje, varene informacije i međusobnu interakciju u smislu pružanja informacija i da se u skladu sa tim informacijama preduzimaju određene aktivnosti na terenu. Srećom, u noćnim satima intenzitet padavina će se smanjivati. Sjutra prestanak padavina, ali će kišu zamijeniti jak vjetar, te će stoga biti i osjetno hladnije. Ipak, za dane vikenda očekuje nas suvo vrijeme, a u novu radnu sedmicu ogrijaće nas sunce ponovo.